Na gradilištu novog dela zgrade Narodnog pozorišta u podrumu pronađen je leš nepoznate osobe. U prihvatnoj stanici u Subotici trenutno nema migranata, ali je grad spreman za situaciju ukoliko se javi potreba za većim prihvatom lica tokom zimskih meseci. Pokret Gorana Subotice obezbedio je sadni materijal i stručni nadzor za podizanje vetrozaštitnih pojaseva na teritoriji opštine Bečej. Predstavom Kompleks Ristić reditelja Olivera Frljića u subotu je otvoren sedmi po redu Međunarodni festival savremenog pozorišta Dezire. Dobroveče, poštovani gledalci. Ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite infoblok Jueko televizije. Kako nezvanično saznajemo, na gradilištu novog dela zgrade Narodnog pozorišta u podrumu pronađen je leš nepoznate osobe. Beživotno telo pronašla je tokom prepodneva grupa studenata arhitekture Fakulteta tehničkih nauka koji su obilazili gradilište. Na lice mesta izašli su tužilac Višeg javnog tužilaštva i pripadnici policijske uprave u Subotici. Nakon uviđaja trebalo bi da bude saopšteno i više detalja. U prihvatnoj stanici u Subotici trenutno nema migranata, ali je grad spreman za situaciju ukoliko se javi potreba za većim prihvatom lica tokom zimskih meseci. Izjavio je član gradskog veća zadužen za socijalna pitanja Milimir Vujadinović. On je dodao da su u gradskom budžetu predviđena sredstva za prevoz migranata u druge centre, kao i da će u narednom periodu doći do razvoja pojedinih usluga u ovoj oblasti. U momentu Subotica nema migranata, tranzitna prihvatna stanica je u stvari aktivirana kao nešto što će državi Srbiji služiti u cilju ispunjenja njenih obaveza na osnovu onog evropskog plana od 17 tačaka. Mi smo svoj deo posla završili, obezbedili kapacitete i nećemo dozvoliti da se bilo ko smrzne u Subotici, pa ni u Srbiji, u saradnji sa Vladom Republike Srbije i njihovom radnom grupom. I to je ono što smo mi, da kažem, mogli da uradimo sistemski na ovom pitanju. S obzirom da ide hladniji period godine, da li ste spremni za situaciju ukoliko dođe do većeg priliva migranata? Vi znate da smo mi još i u prethodnim godinama imali korake koje smo preduzimali kad dolazi zima, tako i ove zime. U budžetu grada Subotice su sredstva opredeljena i za prevoz migranata. Znači, u prethodnim godinama smo imali situaciju da ih vozimo u centre za azil. Ove godine, ukoliko bude potrebno, mislim, ne znamo kako se situacija razvijati, ukoliko bude potrebno, mi smo obezbedili sredstva za njihovu prevoz u druge centre, gde možda opterećenost bude manja. Ove godine takođe finansiramo prihvatilište za decu u Kolevci, ono je potpuno spremno, funkcioniše, grad u potpunosti finansira prihvatilište. Videli ste da je prihvatni centar obezbeđen sa grejanjem, strujom, grejanjem na gaz, potpuno smo spremni za zimu, bilo šta da se dogodi. Radi se o komfornom smeštaju 150 do 200 ljudi. Kad govorimo o komfornom smeštaju, to je nešto što ne može, nije ništa manjeg standarda nego što je to smeštaj, recimo, u nekim ustavama socijalne zaštite. Ukoliko bi napregnuli kapacitete, do kraja tamo može da bude primljeno i više stotine ljudi. Da li je planiran razvoj pojedinih usluga u ovoj oblasti? Moram reći da čovjek uvek treba gledati napred i da u skladu sa tim se i ovde ponašamo. Već sutra, evo, pre nego što ste došli kod mene, imali smo razgovor sa jednom organizacijom, humanitarnom HELP, iz Beograda, koja sutra dolazi u posetu kod gradonačelnika i mene kao člana gradskog veća. Plan je, kao što ste videli, negde je najav u lokalnim medijima u prethodnom periodu da u dogovoru sa njima pripremimo jednu ambulantu ili kako god službu hitne medicinske pomoći, posebno za, kažem, koja bi bila u funkciji tog prihvatilišta. Plan je da nam oni pomognu u opremanju jedne ambulante, da nam dostave jedno sanitetsko vozilo i pritom ne treba zaboraviti da sve ovo što mi u ovom momentu radimo jeste priprema za zimu, jesu radnje u skladu sa
potezima koje čini vlada Srbije, ali da je to sve nešto što će ostati i građanima Subotice. Potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Branislava Bogaroški ocenio je da je u 2015. godini postignut dobar rezultat kad je u pitanju izgradnja vodovoda u seoskim sredinama. Umesto 200 miliona dinara, koliko smo do sada godišnje ulagali u vodovode, ove godine smo u prilici da uložimo 350 miliona dinara. Ugovori vredni 200 miliona potpisani su početkom godine i 150 miliona je vrednost još 27 ugovora koji su danas potpisani, rekao je Bogaroški, dodao da je sve to posljedica dobre naplate vodnih naknada u 2015. godini. To pokazuje da kada se opredele namjenska sredstva, kada postoji volja da bude dobre fiskalne discipline, onda postoji način da se pomogne onima koji su pare za poreze, odnosno vodne naknade, i dali. Da se novac vrati u sredine odakle je došao, naglasio Bogaroški. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo izrazio je nadu da će i u 2016. godini resorni sekretarijat biti u sličnoj poziciji da računa na ta sredstva kao namjenska. Ono što smo do sada uspeli zajednički da uradimo jeste da pokrivenost vodovodima bude sasvim solidna na teritoriji pokrajine, a ono što nam je ostalo da uradimo zajednički odnosi se na prečistače otpadnih voda i na izgradnje kanalizacije. Tu nam je situacija nedopustivo loša i ne priliči ni Vojvodini ni 21. veku da 70% naseljenih mesta bude bez kanalizacionog priključka, rekao je Bogaroški. Realni rast bruto domaćeg proizvoda BDP Srbije iznosio je u trećem kvartalu 2015. godine 2,2% u odnosu na isti period prethodne godine, saopštio je danas Republički zavod za statistiku RSZ. U odnosu na drugi kvartal ove godine, BDP Srbije je prema desezoniranim podacima opao za 0,4%. Posmatrano po delatnostima, u trećem kvartalu je realni rast bruto dodate vrednosti zabeležen u sektorima građevinarstva za 18,3%, industrije i snabdevanja vodom i upravljanja otpadnim vodama za 8,3% i finansijskih delatnosti i delatnosti osiguranja za 5,0% u poređenju s istim periodom 2014. U trećem kvartalu 2015. godine je, posmatrano po agregatima upotrebe BDP-a, realni rast registrovan u odnosu na isti lanjski kvartal kod izdataka za finalnu potrošnju države od 0,8%, kod bruto investicija u osnovne fondove za 10,1%, izvoza robe i usluga za 8,8% i uvoza robe i usluga za 5,4%. Realni pad je zabeležen kod agregata, izdaci za finalnu potrošnju domaćinstava za 0,6%, izdaci za finalnu potrošnju neprofitnih institucija koje pružaju usluge domaćinstvima za 2,0%, navodi se u saopštenju. A promet robe u trgovini na malo u Srbiji u oktobru 2015. godine bio je u tekućim cenama veći za 7,8% nego u septembru, a u stalnim cenama uvećanje je bilo 8,2%, saopštio Republički zavod za statistiku. U poređenju sa oktobrom prošle godine, promet je u tekućim cenama bio veći za 1%, a u stalnim cenama, kad se isključi inflacija, za 2,4%. Za 10 mjeseci ove godine promet robe je u tekućim cenama bio veći za 1,1% nego u istom prošlogodišnjem periodu, dok je u stalnim cenama povećanje iznosilo 1,9%. Inspekcija rada je utvrdila da u fitness klubovima, teretanama i drugim objektima za rekreaciju u Srbiji svaki peti radnik radi na crno, jer nema ugovor o radu i obavezno socijalno osiguranje, saopštilo je danas Ministarstvo rada. Kontrolisano je 243 objekata u kojima je zatečeno 209 radnika, a sa njih 44, odnosno 21% poslodavci nisu zaključili ugovor o radu. Inspektori su podnijeli 9 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka u oblasti radnih odnosa i 1 zahtjev u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, a izdata su 4 naloga za novčano kažnjavanje poslodavaca. Otkrivena su i 3 neregistrovana objekta, po 1 u Beogradu, Zaječaru i Kragujevcu, u kojima je i zabranjen rad.
Gradski odbor Srpske napredne stranke u Subotici saopštava da su na političkoj sceni Srbije aktuelni političko-mafijaški pokušaj rušenja premijera Republike Srbije Aleksandra Vučića, koji je pokazao, pored neutemeljenih i lažnih optužbi, da poštuje građane i institucije i da su pred zakonom svi jednaki. Srbija mora da reaguje kao pravna država na pokušaje njene destabilizacije koji nisu u interesu naše zemlje i građana, jer su nastupili upravo u trenutku kada napredujemo na evropskom putu i stabilan smo partner u održavanju regionalne stabilnosti. Ovo je samo još jedan u nizu pokušaja konstruisanih afera, osmišljenih sa ciljem da se kompromituje Aleksandar Vučić, koji je pokrenuo negativne tokove u Srbiji, pokrenuo reforme i obezbedio uglednu poziciju Srbije na međunarodnoj političkoj sceni, navodi se na kraju saopštenja. Pokret Gorana Subotica obezbedio je sadni materijal i stručni nadzor za podizanje vetrozaštitnih pojaseva na teritoriji opštine Bečej. Radove izvodi javno-komunalno preduzeće Komunalac iz Bečeja. Do sada je zasađeno preko 1200 sadnica, 600 hrastova, 200 jasena, 200 bagrema i 200 sibirskog bresta. Što se tiče naše ekipe, naravno da nam nije bilo lako, ali su spremni za sve i moram da im čestitam ovom prilikom da su uspeli za jedan dan ovo sve da urade. Svakog radnika smo mobilisali da se završi ovaj dan proces sadnje, jer se najavljuje loše vreme u narednom periodu i mislim da smo na pravi moment izabrali za sadnju ovih 600 sadnica. Moram da kažem da smo drugi put ove godine na ovoj lokaciji, jer prvi put nam nije uspelo, ali kao što smo dali obećanje, do kraja godine, kada je vremensko uslovi dozvoljavaju, bit će zamenjene svi hrastovi koji su osušeni bili. Zahvaljujući našem dobavljaču s kojim smo imali sporazum da nam nadoknadi te sadnice, sad vidimo u živo da je to obećanje ispunjeno. Gospodine Kovač, inače da vam kažem, opština Bečej je poznata koja ima najkvalitetnije zaštitne pojaseve u Vojvodini. Da li je ovo početak kraja ili je ovo tek početak početka novih radova i proširenje zaštitnih pojaseva na teritoriji opštine Bečej? Ja se iskreno nadam da su čelnici naše opštine videli značaj podizanja vetrozaštitnih pojaseva i znam da je u ovoj godini bilo planirano 6 miliona dinar za podizanje i za izradu projekata za podizanje vetrozaštitnih pojaseva koji će se regulisati tokom sledeće godine. Oni su uveliko dali akcenat na taj posao, da se zaštiti i poljoprivredno zemljište od drugih uticaja, od spojnih faktora. A jedan metod je to podizanje vetrozaštitnih pojaseva u blizini tih poljoprivrednih zemljišta. Ja se nadam da će se to nastaviti i vidjet će se rezultat, naravno, za nekoliko godina kad se ojačaju sadnice i oblikuju se kako to treba. Rešavanje ekoloških problema građana, informisanje javnosti i svakodnevno ažuriranje ekovesti neki su od najznačajnijih aktivnosti koje su u okviru projekta pod nazivom Primjena zakona o Arhuskoj konvenciji praksi zajednički sproveli Udruženje Teras i Regionalni Arhus centar. Na Otvorenom univerzitetu prezentovani su rezultati projekata koji je podržalo Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, Pokrajinski sekretarijat za životnu sredinu i grad Subotica. Prema rečima Snježane Mitrović iz Udruženja Teras, najznačajnije projektne aktivnosti tokom ove godine odnosile su se na rešavanje brojnih ekoloških problema građana, poput problema vezanih za Azil Alex kao i firmu Dado Metal. Oni koji su lako ostvarivi prosleđujemo uslužnom centru u gradskoj upravi, ako je u pitanju problem sa ambrozijom, sa nekim psima, lutalicama i tako dalje, znači nešto što je ad hoc rupe u trotoarima ili ulicama, što se može brzo riješiti, ali smo, iako slabog kapaciteta, ipak uhvatili se u koštac sa dva izuzetno velika problema. Prvi je vezan za problem azila za pse Alex u Titogradskoj ulici. Od vidljivih rezultata u vezi učešće javnosti u odlučivanju održane su dve kampanje u Subotici i Bačkoj Topoli na kojima se zagovaralo građansko učešće na osnovu zakona o Arhuskoj konvenciji.
Odgovori građana su prema rečima članova udruženja Teras i regionalnog arhus centra vrlo obeshrabrujući, jer građani ne pokazuju volju da se uključe u bilo kakve aktivnosti vezane za odlučivanje u oblasti ekologije, jer smatraju da ne mogu ništa promeniti. Projekat je primjena zakona o Arhuskoj konvenciji u praksi, u okviru kog je također izdat i ekološki informator Horizonti, koji sadrži najaktualnije informacije o kvalitetu životne sredine grada Subotice i šta je to čime se udruženje Teras u saradnji sa regionalnim Arhus centrom bavilo tokom 2015. godine. Osim toga, izdata je i četvrta po redu publikacija o kvalitetu stanja životne sredine Severno-Bačkog okruga u 2014. godini sa informacijama o kvalitetu stanja zemljišta, vazduha, vode. Kako je najavljeno, Udruženje Teras i Regionalni arhus centar će naredne godine u centar delovanja staviti oblast upravljanja otpadom, u svetlu početka izgradnje regionalne deponije Subotica. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda. U 4 saobraćajne nezgode 2 osobe su zadobile teške telesne povrede i 7 osoba je lakše povređeno, dok je u 5 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. Pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici su u navedenom periodu imali 13 intervencija. Predstavom Kompleks Ristić, reditelja Olivera Frljića, u subotu je na sceni Jadran otvoreni 7. po redu Međunarodni festival savremenog pozorišta Desire. Pod naslov ovogodišnjeg festivala glasi bez komentara, kaži to glasno. Do nedelje publika će na sceni Jadran i sceni pozorišta Deže Kostolanj imati priliku da vidi ostvarenja savremenog pozorišta iz zemalja u regionu. Prema rečima direktora festivala Desire reditelja Andraša Urbana, iako su i ove godine organizaciju festivala pratili finansijski problemi, njegov umetnički opstanak nije doveden u pitanje. Te će 7. festival biti bolji ili i najbolji, istakao je Urban. Sa podnaslovom Bez komentara, kaži to glasno, na festivalu će biti prikazane predstave koje se vrlo angažovano bave društvenim problemima. Pa ja mislim da umetnički koncept Desire festivala nikad nije ni moglo biti doveden u pitanje, ali ovo finansijski, egzistencijalni sigurnost, nažalost, ne možemo se pohvaliti time. Mi svake godine moramo ponovo da se izborimo za one neke opšte uslove što su neophodne za održavanje takvog festivala. Mislim, pa nadam se da to nije vrhunac, niti za mene, niti za pozorište Kostolanji, čiji je projekat Desire Central Station, jeste da ovaj festival isto kao i drugi naši imaju svoju neku poruku. Ja mislim da ove godine najviše se bavimo Suboticom, bez obzira da možda to, eto, za momente se, ili za sad je još to nije toliko jasno, ali znamo i pod naslov festivala je No comment, say it loud, znači bez komentara, reci glasno. Jeste, to je jedan paradoks, ali u stvari jasno nam je da hoćemo da kažemo baš glasno ono što mislimo i da pozivamo ljude da isto to čine. Festival je na sceni Jadran otvoren predstavom Kompleks Ristić reditelja Olivera Frljića, koja je nastala u koprodukciji Slovenskog mladinskog gledališća iz Ljubljane, Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Zajca iz Rijeke i Bitefa. U predstavi Kompleks Ristić Frljić se bavi Ristićevim odnosom prema političkim centrima moći 90. godina, te granicom između političkog angažovanja i umetničkog delovanja. Namera reditelja je bila da otvori diskusiju o umetničkim strategijama poznatog reditelja, njihovom pozorišnom i društvenom značenju kao i njihovoj direktnoj političnosti. Poznavati samog Ristića i njegov rad da bi se predstava razumjela. Za nas ta predstava funkcionira kao jedan, recimo to tako, organizam koji se uslijed nekakve maligne bolesti raspada, umire, zatim na novo inkarnira i pretvara u nekakvu, recimo to tako, novu formu, novu ideologiju. To je divno opisala glumica u Kompleks Ristiću, Dragica Potočnjak, koja je i bila i u Ristićevim predstavama, odnosno u misi u Amolu, koja je također rađena u Slovenskom mladinskom gledališću. Rekla je da se ta predstava može nazvati i misa za Jugoslaviju. Na festivalu koji će trajati do nedelje bit će prikazano ukupno 16 predstava savremenog pozorišta iz zemlje i regiona.
Festival će i ove godine imati bogat prateći program u vidu Desire Akademije, u okviru koje će biti organizovani susreti sa istaknutim pozorišnim radnicima, radionice i koncerti. U bioskopu Eurocinema sinoć je premijerno prikazan film Jelena u svetu muzike i filozofije 2, koji je nastao kao rezultat rada filozofsko-filmske sekcije koju gimnazije Svetozar Marković vodi profesor Dragan Krstić. Na filmu je bilo angažovano 39 maturanata gimnazije, nekoliko bivših učenika kao i profesora. Film Jelena u svetu muzike i filozofije 2 pripada novom žanru filozofsko-edukativnim filmovima, koji za cilj imaju da plasiraju filozofske sadržaje na prijemčiv i popularan način, te podrže filozofsku edukaciju mladih. Ovde je reč o jednoj izmišljenoj priči o maturantima, o dešavanjima u školi, a u tu životnu priču smo utkali nenametljive filozofske dijaloge vezane za filozofiju muzike, što bi moglo da se obrađuje na dodatnim časovima i naravno ima tu sadržaja iz redovnog, da kažemo, ovog obavezujućeg programa, a to je recimo Problem sreće, koji je također nenametljivo plasiran u filmu. Ja se nadam da će publika lako da uoči te filozofske probleme tako prijemčivo ispričane. Inženjerska komora Srbije regionalni centar Subotica organizuje tradicionalnu manifestaciju ARH 007, koja ima za cilj predstavljanje celokupnog građevinarstva i graditeljstva sa područja regionalnog centra Subotica u prethodnom periodu. Predviđeno je učešće inženjera svih struka lokalne samouprave, javnih preduzeća i fakulteta. Izložba će biti organizovana u holu Otvorenog univerziteta u Subotici, Trg cara Jovana Nenada 15, od 1.12. do 6.12. 2015. godine. Svečano otvaranje izložbe je sutra u 17 sati u holu Otvorenog univerziteta u Subotici. A zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 9.30 do 11.30 u Čantaviru u ulicama Drugi vinogradi, Treći vinogradi, Četvrti vinogradi i Servo Mihalja 3 i 4. Slede sportske informacije. Sportski pregled počinjemo utakmicom 19. kola Superlige u fudbalu. Na gradskom stadionu fudbaleri Spartaka ugostili su beogradski Partizan. Posle 90 minuta zadovoljniji su bili gosti koji su pobedili minimalnim rezultatom 1-0. Igrao se 50. minut utakmice, dosuđen je slobodan udarac za Partizan, precizan je bio Andrija Živković. Posle ovog kola subotički tim ostaje na dnu tabele, dok je beogradski tim na četvrtoj poziciji sa 32 osvojena boda. Mi hteli protivpostaviti samoodaču, borbu. Hteli smo da im se suprotstavimo sa jednom disciplinom, sa borbom, sa željom. Ja считаю, što mi s etim spravились neplohо, svi igrači выложились по максимуму. Svi igrači su dali maksimum i ja mislim da su u tome oni, to što smo tražili od njih, oni su igrali. No, pomimo samooddaći, borbi, jeste išće individualne masterstvo. Ali osim truda, želje i borbe, postoji još individualna kvaliteta. Futbaleri Spartaka za dva dana igraju kup utakmicu. Na svom terenu ugostit će sastav Bežanije u okviru osmine finala Kupa Srbije. U nastavku prve lige za košarkaši igrači Spartaka odigrali su jedan dobar meč i zasluženo osvojili nove prvenstvene bodove u Kraljevu. Sloga Spartak 68-76. Dobrom igrom u odbrani igrači Spartaka slavili su na teškom gostovanju. Od prvog poena košarkaši Spartaka dali su do znanja ekipi Sloge da su došli da osvoje bodove. Svoje veče u ovom susretu imaju igrač Spartaka Drakulić koji je utakmicu završio sa 25 poena. Nadamo se da će ova pobjeda dodatno motivisati subotički tim da se rezultatski vrati u takmičenje. Apsolutno smo imali kontrolu tokom čitave utakmice, išli smo čini mi se do 18-20 poena. Kao vruć teren, mi smo zaista održali to pod kontrolom i pokazali vrlo, vrlo jak karakter, dobru motivaciju, pamet na terenu i sve ono što nismo pokazali protiv Vojvodine, to smo sve uradili protiv Kraljeva. Košarkašice Spartaka u nastavku prve savezne lige gostovale su u Vrbasu i izgubile od istoimenog sastava. Odbojkašice Spartaka u nastavku Super lige lako su došle do novih prvenstvenih bodova na gostovanju u Kragujevcu.
Ekipa Slobodana Galeševa pobedila je maksimalnim rezultatom 3-0. Domaći tim koji u ovom susretu pokazao koliko može, ali kvalitetni i iskusniji tim nije dozvolio iznenađenje. Posle ove pobede igrači su Spartaka ostaju u gornjem delu tabele. U narednom kolu devojke Spartaka dočekuju tim Crvene zvezde. Stonoteniseri Spartaka u nastavku Superlige osvojili su bodove protiv ekipe Topličanin iz Prokuplja. Ekipa Spartaka pobedila je ukupnim rezultatom 4-2. Gosti su u ovom susretu poveli sa 1-0, zatim su domaći igrači preokrenuli rezultat u svoju korist. Posle izjednačenih 2-2 svoje mečeve dobili su Halas protiv Lupuleskua i Kostadinović igrača Jovića. Novim prvenstvenim bodovima tim Mirka Gavrilovića sve je bliži da se nađe u play-offu ove takmičarske sezone. Težak meč za nas, uspeli smo da dobro otvorimo, da ja pobedim njihovog prvog igrača, kao što sam pomenuo, reprezentativca Bugarske, i potom Halasova veoma značajna pobeda nad Lupuleskom je donela ovaj na kraju trijumf. Drugi tim Spartaka koji se takmiči u okviru Prve lige Srbije takođe je bio uspešan i slavili su u Nišu rezultatom 3-4. Klub dizača Tegova Spartak učestvovao je na prvenstvu Srbije za takmičare do 23 godine. Takmičenje je održano u Baču kako pojedinačno tako i u ekipnoj konkurenciji. Ekipa Spartaka osvojila je prvo mesto sa 1397 bodova. Subotičani su nastupali u sastavu Tamaš Kajdoči, Tivadar Kajdoči, Aron Kanižaji i Jervin Rožnik zajedno sa trenerom Stipanom Vertom. Dobro su došle dvonedeljne pauze rukometašima Spartak Vojputa koji sutra u nastavku takmičenja SEHA lige u srpskom derbiju dočekuju Vojvodinu iz Novog Sada. Trener ekipe Branislav Zeljković očekuje težak i neizvestan meč, ali se nada da će njegova ekipa na kraju slaviti u ovom susretu. Što se tiče nas, mi imamo dobru atmosferu, dobro smo radili, nismo imali dve nedelje zvaničnih utakmica i to sve govori da je došlo vreme da pobedimo Vojvodinu. Utakmica se igra sutra 1. decembra u hali sportova od 18:45. S obzirom da se sastaju dva trenutno najbolja tima iz Srbije, očekuje se i podrška sa tribina. Po rečima igrača, lepše igrati uz podršku navijača. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme, povremeno sa slabom kišom. Duvaće umeren zapadni vetar, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 12 stepeni po Celzijusu. Posle jutarnjih i prepodnevnih sati, kada se izvestan oprez savetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima, većina hroničnih bolesnika će se osjećati bolje. Mogući su glavobolja, promenjivo raspoloženje i pospanost. U saobraćaju je potrebno povećanje pažnje. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Na gradilištu novog dela zgrade Narodnog pozorišta u podrumu pronađen je leš nepoznate osobe. U prihvatnoj stanici u Subotici trenutno nema migranata, ali je grad spreman za situaciju ukoliko se javi potreba za većim prihvatom lica tokom zimskih meseci. Pokret Gorana Subotice obezbedio je sadni materijal i stručni nadzor za podizanje vetrozaštitnih pojaseva na teritoriji opštine Bečej. Predstavom Kompleks Ristić reditelja Olivera Frljića u subotu je otvoren 7. po redu Međunarodni festival savremenog pozorišta Desire. Poštovani gledalci, bio ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz Jueko televiziju.